Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin potpisao je danas u ime Ministarstva unutrašnjih poslova sporozume o saradnji sa predstavnicima Streljačkog saveza Srbije bokserskog saveza Srbije, taekwondo asocijacije Srbije, srpskog atletskog saveza, rvačkog saveza Srbije i karate kluba Šampioni iz Banje Koviljače sa ciljem osverivanja još veće promocije i popularizacije srpskog sporta, Ministarstva unutrašnjih poslova, navedenih saveza i Republike Srbije na domaćem i međunarodnom planu. Uveren sam da ćemo zajedničkim delovanjem i saradnjem ostvariti još bolju afirmaciju i prezentovanje i Ministarstva unutrašnjih poslova i naših sportskih saveza, ali i srpskog sporta i Republike Srbije i na domaćim i na svetskim takmičenjima ali naša saradnja će pre svega biti uspešna u onoj meri u kojoj budemo motivisali mlade ljude da požele da počnu da se bave sportom, da požele da postanu deo Ministarstva unutrašnjih poslova i u svoje zdrav način života, poručuje ministar Volin i istakao da su država Srbija i Ministarstvo unutrašnjih poslova u proteklih godinu i po dana uložili značajna sredstva u razvoj sporta u policiji i da će saradnja sa sportskim savezima značajno doprinjeti daljem razvoju sporta među pripadnicima policije. Ministar Vulin, kako je rekao, veruje da će se formiranjem policijskih sportskih udruženja uz pomoć sportskih saveza mnogo više policijskih službenika baviti rekreativnim sportom.